Za petak u 12 časova najavljeni su prijava zvanica u hotelu Prijedor i radni sastanak turističkih organizacija. Od 13 do 16 časova planiran je obilazak grada Prijedora i Nacionalnog parka Kozara u pratnje licenciranih turističkih vodiča, a centralni događaj predviđen je od 17 do 19 časova u hotelu Prijedor. Zvanicama i medijima obratit će se tada predstavnici Ministarstva trgovine i turizma, Gradske uprave Prijedor i turističkih organizacija Republike Srpske i Grada Prijedora, naveli su iz Gradske turističke organizacije. U sljedeće prezentacije zapošljavanje u turizmu Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske, priručnika za turističke vodiče Regije Prijedor, turističke organizacije Grada Prijedora i ugostiteljskoj ekonomske škole Prijedor, te regulacijonih planova na području Nacionalnog parka Kozara, odinjenja za prostorno uređenje ovog parka i Zavoda za izgranju grada. Na dnevnom redu su video prezentacija turističke razglednice Prijedora, prezentacija socijalno preduzetništvo u turizmu Naša šansa Marije Knežević i priručnika po recepturi književnika Biljane Babić, nakon čega je predviđen kulturno-zabavni program.